Hrvatska, Srbija ljudi, evo nas u novom videu. Prije početka videa ostavite like, share, subscribe i zvonce. A mi možemo da pređemo naš novi video. Treće kolo Europskog prvenstva u Njemačkoj, inače 2024. godine. Hrvatska, Srbija, bit će ovo stvarno dosta teška utakmica. Kao što vidite, Srbija, Hrvatska prvi put se sastaju u euru. Inače, ljudi moji, igru sam ja jednom s Hrvatskom euro snimao to. Ali ovo je samo mladi igrači. Mislim, koristimo moguću buduću reprezentaciju Hrvatske. Po meni bi to ovako izgledalo. Tadić, ne smije nam Tadić tu proći. Ivanušec protiv Milenkovića. Ivanušec, katastrofalan šut. Ja sam totalno katastrofa. Marko Piazza nije uspio ništa protiv Gudelja, ali Ivanušec prema Piazzi, Piazza prema Baturini, koji nekako ne uspijeva ovdje zadržati loptu. Tu dolazimo do Baturine koji je dodaje Piazzi, no ni Piazza ne uspijeva zadržati tu loptu. Ne znam, jel me dobro čujete? Kovačić prema Piazzi, Piazza prema Lovru Majeru koji jednostavno nije mogao ništa uspjeti. Ama baš ništa. Piazza dolazi do prilike, no Vanja to fantastično brani. Evo korner za naše Baturino. Kakav udarac mladoga Baturine. Baturina stvarno fantastičan. Bravo Gvardiol, ubio se čovjek dok je ovu loptu zadržao. Majer prema naprijed, Majer. Kakav promašaj Majera, ovo će nas stvarno dosta koštati. Majer, prejaka lopta Majera i desilo se to što se desilo. Ja sam ovo napravio što sam napravio. Piazza nije ništa ovdje pretjerano uspio. Livaković
Dolazi lopta prema Mitroviću, no moramo izbiti ovo jednostavno u aut kako bi se napravile te neke izmjene. Pošto mi smo bez tih izmjena loš zamisao Mateja Kovačića jednostavno nije dobro zamisli ovu situaciju. Petković padano, nema prekršaja, 4 minute sudačke nadoknade i sada je ovo aut za Hrvatsku, no sudac je sudio kraj utakmice, sve ovisi hoćemo li proći dalje, drugi nismo, ali bili smo treći, kvalificirali smo se, da vidimo sve isto sa Slovačkom. Ma da, bili smo ovdje drugi s 4 boda i nema prigovora da nismo dalje uspjeli. Proći danas, odnosno utakmica protiv Portugala nam je knockout faza, ali ako prođemo protiv Italijana ili Turaka, vjerojatno polufinala protiv Engleza ili za... Mada ovo krilo gdje smo mi toliko nije zakomplicirano koliko ovo krilo: Slovenija, Poljska, Španjolska, Gruzija, Njemačka, Mađarska, Francuska, Albanija. Dobro da tu nismo. Možemo teoretski proći definitivno u finale ako se dovoljno potrudimo, tako da mi se vidimo u idućem videu, ali do tada veliki pozdrav i čao.